Ibadet, veza sa stvoriteljem. Pa možda, pošto smo evo ovaj put dosta hadisa Božijih poslanika sallallahu alejhi ve sellem spomenuli, da možda da idemo kroz prizmu onog hadisa kada je Božiji poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao plemente ashabe: etadruna men el muflis, znate li ko je bankrot, ko je bez igdje ičega? Tada su plementi ashabi kazali: bankrot ili bez igdje ičega je ona osoba koja kod nas niti ima novca, niti ima neke robe, nekih stvari koje bi mogla jel prodati ili od kojih bi mogla živjeti. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nije to muflis. Muflis je onaj, ili bankrot je onaj ko dođe na sudnjem danu, a imao je i posta, imao je namaza, imao je dobrih djela, međutim šta je radio? Upravo ovo o čemu mi govorimo danas. O tom moralnom jel, životu, moralnom odnosu, kaže Božji poslanik: ali je šeteme hada, ovoga je uvrijedio, va ahade male hada, uzeo i metak na pravdi Boga od nekoga. I onda Božji poslanik nabraja one stvari koje su međuljudskim odnosima pitanje karaktera, pitanje moralnosti čovjeka. I kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem: pa će mu nestati sva dobra djela, uzjet će mu sva dobra djela. Zbog čega? Zato što nije imao upravo ovo što se traži. Kada govorimo o onome što je suštinsko u životu čovjeka, jeste da ova veza sa Allahom dželešanuhu je jedan naš cjelokupni život. Dakle, mi živimo životom vjernika i vjernica zato što smo uzeli te vrijednosti i držimo do njih. I kada posmatramo ono što nama Islam daje i ono što smo dobili kroz ovaj dar puta, mi na tom putu desit će se da posrnemo, desit će se, čak su zanimljivo neki dragi ljudi koje Allah počastio da se njemu vrati nakon 30-40 godina života na jedan način, kažu: ja sam imao takozvano prvo poluvrijeme. Ima ljudi, naravno, koji je gospodar počastio da se vrate njemu, da spoznaju neke stvari. To otvaranje očiju je najveći dar za njih. I kada govorimo o ibadetu kao odnosu morala prema, ako je cilj naše zadovoljstvo, i u hadisima se spominje, zaista će čovjek, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, lijepim karakterom, postići najveće deređe u džennetu. Mi smo prošli put spominjali hadis gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ene za'imun bi baitin fi a'lal dženne, garantujem kuću, bilježi Tirmizija i drugi, garantujem kuću u najvećem dijelu dženneta. Dakle, to je firdevs. Onome men hasana hulukahu, onoj osobi koja popravi svoj karakter. I tu kada govorimo o odnosu sa uzvišenim Allahom dželešanuhu, ima jedna prelijepa izreka, kaže: subhane men yughayyir wala yataghayyar, kaže, uzvišen je Allah onaj koji sve mijenja, a on se ne mijenja. Allah je uvijek prema nama isti, samo je na nama da budemo prema njemu onako kako on od nas traži, i uvijek ćemo dobiti od njega ono što nam je on obećao. I kada govorimo o karakteru, kada govorimo o moralu, kada govorimo o istini, o čestitosti, kada govorimo o dobročinstvu, kada govorimo o samilosti, kada govorimo o odlučnosti, kada govorimo o karakternim osobinama koje dragi Bog od nas traži i na kojima nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jel, kojima nas je on uputio, mi govorimo o procesu približavanja uzvišenom biću putovanjem koje se dešava ne fizičko, u fizičkom svijetu. Pazite, ima ljudi, nisu nikada izašli iz svoga mjesta, jel? Oni su putovali čitav život. Imate ljudi koji su obišli pola dunjaluka i više, nikada nisu u suštini putovali. I kada govorimo o zadovoljstvo Allaha dželešanu, to je unutrašnje putovanje. I to je putovanje u kojem naša percepcija vrijednosti, dakle, kada gledate moral, moralna je, dakle, kategorija ili karakterna je kategorija da volimo onoga ko nam čini dobro. Ko nam je učinio najviše dobra? Allaha dželešanu. Preko koga nam je Allah dao nam je roditelji. Vidite na koji način ide to traženje, pa se onda u predajama kaže zadovoljstvo Allaha je u zadovoljstvu roditelja. Zašto? Zato ako cijeniš roditelje preko koji si došao na ovaj svijet, onda ćeš cijeniti Allaha koji ti je dao roditelj. Onda ti namaz neće biti teret, nego će ti biti trenutak kad se duša, da, radost, odmara. Zašto? Osjećat ćeš ono kako velikani kažu, možda i da time zaključim. Zaista na dunjaluku ima džennet. Ima džennetska bašća, ima to uživanje koje nadilazi svako drugo uživanje. Kaže, šta je džennetska bašća na ovom svijetu? Kažu, spoznaja dragoga gospodara.
kad smo spoznali njega, kada postimo, kada klanjamo, kada držimo do namaza, kada držimo do međuljudskih odnosa, kada ne prenosimo tuđe riječi da bi kvarili, ne ogovaramo, ne potvaramo. Dakle, to su oni trenuci kada čovjek osjeti upravo da je u Allahovom zadovoljstvu. I zato mi možemo biti u Allahovom zadovoljstvu i na ovome svijetu, kao što možemo biti u džennetu na ovome svijetu. E kada imamo to zadovoljstvo, znamo, pogledaj u čemu si. I jedan od velikana je rekao, ako želiš da znaš kakvo ti je djelo, samo zatvori svoje oči i reci da me sad Allah sebi uzme, bil volio da u ovome ime proživi. I to je pitanje karaktera. Kada ja kao ljudsko biće kažem Allah mi je dao sve što imam, traži mi vrlo malo, tada ja kod sebe, dakle, imam tu jednu osnovu, jedan temelj karakternog odnosa prema drugima. I taj karakter, ja sam kazao i ranije, postoje i druga polazišta karakternih ponašanja. Naravno, svako treba procijeniti kako je. Međutim, za vjernika i vjernicu, taj temeljno polazište za karakter je svijest o uzvišenom gospodaru i želja da se njemu i njegovome zadovoljstvu približimo. Ibadet, veza sa stvoriteljem.